Ratnik. Moja divlja ljubav zajahala je kao leptir cvet i pustila kose do nogu i močvare po trnju i po zgarištima gde je mrak pojao plamen i gde su suze nabujale u buket mačeva. Moja divlja ljubav zajahala je kao leptir cvet. U njenom srcu igrao se mladić s rukama razapetim u gvozdenoj kuli s 12 temelja. Sa njenih usana je sijao osmeh, a leopard se gnezdio u njenim očima. Njene nežne ruke bile su spremne da ubiju. Moja divlja ljubav je skočila na palme i sa obzorja je vrištela moleći blagoslov. Ja sam bio u njemu i u svakome. Ja sam bio onaj koji se bori da bi voleo.